Maloprodajna cijena goriva sastoji se od nabavne cijene goriva na koju se dodaju akcize i takse i na kraju maloprodajna marža u koju ulazi cijena distribucije goriva, prevoza od rafinerije i troškovi rada benzinskih pumpi. Na taj zbir obračunava se i PDV od 17%. Rafinerije nafte na svjetskom tržištu kupuju naftu u dolarima, a na računima drže marke jer gorivo prodaju u toj valuti. Ako se desi da cijena nafte padne, ali je kurs dolara visok, rafinerija neće osjetiti pojeftinjenje jer mora da kupi dolare po višem kursu. Imajući u vidu da je cijena sirove nafte na svjetskom tržištu smanjena, očekujemo da će se isto desiti i sa cijenama naftnih derivata koji se prodaju u Republici Srpskoj. Posebno imajući u vidu da su cijene korigovane, to jest da su smanjene i u Federaciji Bosne i Hercegovine, kao i u zemljama u okruženju Srbiji i Crnoj Gori, očekujemo da će trend smanjenja cijena sirove nafte, znači uticati na cijene naftnih derivata na benzinskim pumpama u Republici Srpskoj. U Privrednoj komori Republike Srpske kažu da je gorivo u Republici Srpskoj još uvijek najjeftinije u regionu. Novom korekcijom cijena distributeri u Federaciji još uvijek su cjenovno viši od distributera u Republici Srpskoj i to u prosjeku za oko 7 feninga po litri goriva, dok su cijene goriva u regionu još veće od onih u Bosni i Hercegovini. Cijene naftnih derivata koje mi kupujemo kao potrošači u Republici Srpskoj ili bilo gdje, utiču od cijene sirove nafte na svjetskom tržištu i kursa dolara. Također od toga zavisi cijena koja se formira na benzinskim pumpama ovdje. Cijene na benzinskim pumpama se kod nas formiraju nezavisno od ministarstva ili nekih drugih, znači trgovci naftnih derivata određuju cijene naftnih derivata koji se prodaju. Međutim, imajući u vidu da postoje određene zalihe koje su vjerovatno kupljene po višim cijenama, do tih korekcija ne dolazi istovremeno kada dolazi i do cijene smanjenja naftnih derivata na svjetskom tržištu. Distributeri nafte i naftnih derivata prate kretanje rafinerijskih cijena. Ukoliko na zalihama ima goriva nabavljenog po nižoj cijeni, obično će se pokušati produžiti prodaja po istoj cijeni. Naši sugrađani misle da je u pitanju samo profit i lični interes i da mogu samo da prihvate cijene koje su formirane. Jednostavno, lični profit, ništa više. Obično kažu da zavisi od zaliha koliko imamo. Mislim ne. To je stvar ličnog profita. Zaliha svako mora da ima i ima je, ali a zašto ne stiže, na primjer, i gorivo i karte, autobuske i šta ja znam? To niko ne postavlja pitanje od visokih funkcionera. Nego samo ja, trend nafte je skup na međunarodnom tržištu, pa ono, ali nije to baš to. Ne znam, ne bavimo se svjetskom ekonomijom. Ovi naši kako odrede, tako se ponašamo. Tako prihvatite cijene? Tako prihvatimo, nema kud. U Privrednoj komori kažu da je tržišnom mehanizmu regulacije cijena potrebno neko vrijeme da cijene vrati na nivo prije poskupljenja. Država profitira kada rafinerija podigne cijenu jer se PDV plaća na rafinerijsku cijenu, ali i na akcize i takse. Maloprodajne cijene na benzinskim pumpama u Bosni i Hercegovini formiraju se slobodno, što znači da trenutno nema izgleda da država interveniše u smislu limitiranja maloprodajne cijene. Bosna i Hercegovina će biti prinuđena da uvede i nove poreze, kao i obavezu držanja minimalnih zaliha za 90 dana potrošnje u odnosu na godišnju potrošnju, što će opet uticati na cijenu goriva. Distributeri nafte i naftnih derivata u Republici Srpskoj često idu na uštrb svoje marže kako bi cijene goriva bile niže u odnosu na region, ali nije realno očekivati da posluju bez ili sa maržom ispod granice isplativosti. Ukoliko rafinerije u okruženju snize cijene goriva, distributeri u Republici Srpskoj će sniziti cijene goriva na benzinskim pumpama.